Zavod za zaštitu spomenika kulture donio je odluku da su svi dalji radovi na kulturnom dobru hidrocentrali pod gradom u Užicu zabranjeni. Također, investitor se obavezuje da objekat vrati u prvobitno stanje, jer je sve radove koje je do sada izveo bez odgovarajućih akata o merama tehničke zaštite spomenika kulture. Pre 47 godina spomenička dobra hidrocentrale pod gradom su zaštićena kao nepokretna dobra od velikog značaja. Imali smo totalno drugačiji objekat, imali smo dole kuzo jedno drvo koje je bilo stogodišnje, imali smo ovdje vodopad, znači postoji dosta stvari koje je investitor ovim radovima narušio. Građanska čitaonica Libergraf će podneti krivičnu prijavu protiv odgovornih lica za krivično delo prema kulturnom dobru. To je krivično delo po krivičnom zakoniku Republike Srbije, oštećenje ili uništenje tuđe stvari, gde se u tački 3 kaže ko uništi ili ošteti kulturno dobro, kazniće se kaznom zatvora od 6 mjeseci do 5 godina. Kada je puštena u rad 1900. godine, hidrocentrala na Đetinji je bila prva evropska hidrocentrala koja je funkcionisala po Teslinim principima višefaznih naizmeričnih struja.